Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. U poslednjem 24 časa testirano je 7434 ljudi, od čega je koronavirus potvrđen kod njih 325. Od posledica zaraze preminulo je još 8 ljudi, a na respiratorima je 86 pacijenata. Zbog povećanog broja zaraženih koronavirusom, vanredna situacija proglašena je u Novom Pazaru, Tutinu, Kragujevcu, Vranju, Ivanjici, Beogradu, Šapcu, Čačku i Arilju. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je situacija u Novom Pazaru danas bolja nego juče i da je stanje delimično stabilizovano. Situacija u vezi sa koronavirusom u celoj Vojvodini je nestabilna, ali pod kontrolom. Nešto je bolja epidemiološka slika nego u centralnoj Srbiji, a u pokrajini Novi Sad prednjači po broju obolelih i zabrinjava to što je potencijalno ozbiljno žarište Vrbas, gde je trenutno 25 pacijenata hospitalizovano, kaže pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojko. Trenutno je na teritoriji opštine Stara Pazova 24 aktivna slučaja zaraženosti virusom COVID-19. Svi imaju blažu kliničku sliku, niko nije na respiratoru, čak niko nije ni u bolnici, saznaje radio televizije Stara Pazova. U domu zdravlja pretpostavljaju da je broj nešto veći, s obzirom da se određen broj građana nije javlja u dom zdravlja zbog blage kliničke slike ili iz nekih drugih razloga. Svi slučajevi su iz drugog najnovijeg naleta korone u našoj opštini. Inače, od aprila do danas testirano 926 osoba. Ispred COVID ambulante u Staropazovačkom parku je poslednjih dana veća gužva, a u svakom trenutku oko 15 pacijenata želi da se pregleda i na pregled se čeka 2 do 3 sata. Zbog gužvi i velikog nestrpljenja pacijenata, kao i mogućeg širenja infekcije na zdrave ljude, od sledeće nedelje otvaraju se dve nove COVID ambulante, i to u Krnješevcima za stanovnike Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca, i u Surduku za stanovnike mesta u Podunavlju. Do 30. jula izvode se radovi na održavanju kolovozne konstrukcije na državnom putu prvog reda broj 1 na deonici Čeona, naplatna stanica Stara Pazova Inđija. Tokom izvođenja radova za saobraćaj će biti zatvorena petlja Stara Pazova, odnosno isključenje sa autoputa za Staru Pazovu iz pravca Beograda ka Novom Sadu i uključenje na autoput iz pravca Stare Pazove za Novi Sad. Saobraćaj će biti preusmeren sa leve kolovozne trake na desnu kroz otvoreni službeni prolaz sve do naplatne stanice Stara Pazova, odakle će se saobraćaj odvijati normalno. Vozila koja se kreću iz Beograda ka Staroj Pazovi moraju da se isključe na petlji Novi Banovci. Radovi će biti obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Do 1. avgusta produžavaju se radovi na popravci oštećenog nadvožnjaka na delu državnog puta prvog reda broj 1 na deonici Nova Pazova-Novi Banovci u smeru ka Beogradu. U zoni radova u dužini od 800 metara za saobraćaj je zatvorena kolovozna traka u smeru ka Beogradu, a saobraćaj se preusmerava na preticajnu saobraćajnu traku u smeru ka Novom Sadu, gde se saobraćaj odvija dvosmerno. Iz pravca Beograda ka Novom Sadu zatvoreno je isključenje za Novu Pazovu. Alternativni putni pravac je petlja Novi Banovci ili petlja Stara Pazova. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Polaganjem venaca na spomen obeležje članovi opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije u Staroj Pazovi obeležili su Dan borca, koji se od 1956. godine obeležava svake godine u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji i Saveznoj republici Jugoslaviji, da bi se od 2001. godine ukinuo. Praznik se danas nezvanično proslavlja širom Srbije. Na spomeniku žrtvama fašističkog terora od 1941. do 1945. koji se nalazi ispred tehničke škole, a koji je posvećen žrtvama stradalim u toku narodno-oslobodilačkog rata, položen je venac u organizaciji opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije u Staroj Pazovi. Na ovom spomeniku vidimo da su zajedno se borili i Slovaci i Srbi i drugi nacije koje žive ovde na teritoriji Stare Pazove, dali su svoj cvet mladosti. Tu je na ovom spomeniku su dva moja rođena strica koje su poginuli kao partizani. Na spomeniku se nalazi i 136 imena boraca poginulih u Drugom svetskom ratu i žrtava fašističkog terora, a odaje se počast i jevrejskim porodicama koje su 6. maja 1942. godine pogubili fašisti. Sa ciljem da se ne zaborave junaci koji su dali svoje živote braneći otadžbinu, polaganje venaca je samo mali znak sećanja na njihove podvige, istakao je predsednik opštinskog odbora SPS-a Zoran Vukašinović. Ovim obeležavanjem ovog datuma mi
nećemo dozvoliti da sećanje na heroje koji su svoje živote dali, da bismo mi danas živeli u slobodi, umre, jer heroji žive dok god traje sećanje na njih. Inače, spomenik je podignut povodom obeležavanja 30 godina od oslobođenja Stare Pazove 21. oktobra 1975. godine i evidentiran je kao kulturno dobro pod prethodnom zaštitom, dok su u centralnom delu spomenika napisani stihovi na srpskom i slovačkom jeziku. Fudbaleri Partizana počeli su danas pripreme za novu sezonu. Izabranici Sava Miloševića okupili su se u sportskom centru Teleoptik na početku pripreme za novu sezonu, a šefu stručnog štaba Crno-Belih na prozivci se javilo 28 igrača. Igrače je zvanično pozdravio i predsednik fudbalskog kluba Partizan Milorad Vučelić, a među članovima upravnog odbora i stručnog štaba prisutni su bili i potpredsednik kluba profesor dr. Vladimir Vuletić i generalni direktor kluba Miloš Vazura. Sutra promenljivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u južnim, istočnim i centralnim krajevima, ponegde velika količina padavina za kratak vremenski period i grad, vetar slab i umeren, severozapadni, najniža temperatura od 15 do 19, najviša dnevno od 25 do 29 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na lokalnu pojavu grmljavina sa gradom i količinom padavina do 20 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Biometeorološke prilike mogu uzrokovati uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih i osetljivih osoba. Opre se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Razdražljivost i pospanost su moguće meteoropatske reakcije, a preporučuje se umerena fizička aktivnost i zaštita od UV zračenja. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.